Danas kada praznujemo i slavimo Dan grada, Dan opštine, za nas i za mene lično je dan kada sumiramo postignute rezultate, kada zajedno sa odbornicima, rukovodstvom opštine Dimitrovac sumiramo postignute rezultate u oblastima koje smo planirale u proteklom periodu. Danas je dan kada zajedno planiramo kako i na koji način da to produžimo i da imamo određene uspjehe i rezultate tokom narednog perioda, tako da 21. septembar 2015. godine dočekamo sa određenim rezultatima, čime možemo da izađemo ispred građana da se pohvalimo. Za mene je najznačajnije što smo u prethodnom periodu imali mogućnost da stabilizujemo opštinski budžet, da sve institucije, ustanove i javna preduzeća čiji je osnivač opština Dimitrovac funkcionišu, da ostvarimo neposrednu saradnju sa svim institucijama na području opštine Dimitrovac, tako da ceo sistem gde ima nadležnost neposrednu ili posrednu, lokalna samouprava funkcioniše i da obezbedimo spokojstvo u funkcionisanju tih institucija koji interesuju građana. Druga značajna stvar je što sve projekte tokom 2014. godine koje smo zacrtali uspešno ih realizujemo. Mi realizujemo jedan komunalni program i program u putnoj privredi negde oko 170-180 miliona, vrlo uspešno, tako da za nas nije to spisak želja, uspešno ga realizujemo. Imamo dve značajne investicije u toj oblasti, jednu smo završili, to je završetak izgradnje kupališta u sportskom centru u park, da danas prisustvujemo svečanom otvaranju, tako da sledeće godine naši sugrađani imaju mogućnost da koriste taj objekat. Drugu investiciju, značajnu, negde oko 50 miliona, sledeće nedelje počinjemo zajedno sa Republikom Srbijom, gde učestvujemo zajedno u obezbeđenju sredstava, to je izgradnja ulice Georgi Dimitrov, od Dimitrijeva prema Bele Željuša, vrlo značajan objekat koji povezuje prigradska naselja sa Dimitrijevim, koji obezbeđuje jedan komfort za negde 2000 stanovnika. Treća stvar koja je značajna za nas, mi smo tokom 2014. godine obezbedili značajan investicioni potencijal u pripremi zemljišta, u komunalnoj pripremi zemljišta za radne zone, tako da naša obaveza da u narednom periodu već vodimo intenzivne razgovore sa par investitora, privučimo investitore i stvorimo nova radna mesta. Ja sam siguran i obećavam da ćemo sledeći 21. septembar 2015. godine prisustvovati otvaranju takvog objekta. Imamo prijatelje, predstavnike biznisa iz Bugarske koji na neki način su ušli tu, napominjem konkretne imena i konkretne firme koji su zainteresovani i zahvaljujući našem radu i angažovanju mi smo te lokacije pripremili i očekujemo konkretne rezultate. Četvrta stvar koja je postignuta, to što smo postigli jednu stabilnost u funkcionisanju na području opštine Dimitrovac, što smo stabilisili funkcionisanje i lokalne samouprave i opštinske administracije i skupštine opštine i što zacrtane planove realizujemo. Pošto imamo promotivan film koji prikazuje konkretne stvari u realizaciju, ja hoću ovom prilikom da se zahvalim prvo rukovodstvu, mojim saradnicima, da se zahvalim članovima opštinskog veća što su neposredno i maksimalno bili angažovani u realizaciju svih tih aktivnosti tokom 2014. godine, proteklog perioda, da se zahvalim odbornicima u Skupštini opštini i skupštinskoj većini konkretno, koja je maksimalno učestvovala u kreaciji i realizaciji svih tih programa, da se zahvalim svim institucijama na području opštine Dimitrovac koji zajedno sa nama u saradnji i koordinaciji smo realizovali ostvarivanje tih programskih ciljeva, da se zahvalim i zaposlenima i rukovodstvu svih ustanova i javnih preduzeća čiji je osnivač opština Dimitrovac koji su maksimalno uložili trud u proteklom periodu da to što je sada aktuelno smanjimo trošku, uvedemo štednje, da realizujemo maksimalno svoje programe, da se zahvalim obrazovnim kulturnim institucijama koji su dali doprinos i pečat u proteklom periodu. Na kraju hoću da kažem da ja sam ponosan to što smo radili, čistog obraza i lica izlazimo ispred građane, neposredno kažemo to što smo obećali, to i realizujemo, naš rad je transparentan, sve elemente tog našeg rada su dostupni javnosti i na sve druge stvari mogu da kažem da do kraja realizujemo obećanja, to će biti i realizujemo obećanja oko investicije do 21. septembra 2015. godine. Našim sugrađanima želim prijatno par dana koje smo organizovali oko prostora da provedu, da budemo svi zainteresovani za razvoj Dimitrovada i da svako od nas osjeća da je Dimitrovac naš grad i svako treba da da svoj doprinos. Hvala vam.